Klasičnim kompozicijama Čajkovskog, Brahmsa, Schuberta, Vivaldija i ostalih predstavile su se mlade violinistkinje Zemunske muzičke škole Kosta Manojlović u okviru dva koncerta na otvorenom u Novoj i Staroj Pazovi. Gudačka grupa Versus već godinama neguje najtalentovanije mlade muzičare. Ja sam oduvek žela to da sviram i samo sam onda otišla i upisala se. I dobro ti ide? Da. Ove godine sam osvojila 5 prvih mesta i bilo je dosta teško, ali uspela sam. 2017. godine, tada sam gledala časove druge dece, išla sam još u školu u Vojku i onda sam se odlučila za instrument violinu. Šta je lakše svirati, violinu ili klavir? Pa, oba instrumenta su veoma zahtevna, pa je to malo teže reći. Učenice internacionalnog profesora Zorana Milenkovića, inače oca poznatog violiniste Stefana Milenkovića, u protekloj školskoj godini osvojile su 27 prvih muzičkih nagrada, od školskih do međunarodnih priznanja. Versus je jedna čudna formacija. S jedne strane oni su ne mladi, nego mali, još uvijek, tu je prosek negde 9 godina. S druge strane, ta grupa egzistira već skoro 20 godina i rođena je u Italiji, gde ja inače živim sa porodicom, i smenjivali su se, čitave su se generacije smenjivale. Uz klavirsku pratnju Biserke Marović, violinistkinje su nedeljno druženje sa publikom završile kompozicijama Tamo daleko i Kolo Čačak, a u programu je učestvovala mlada recitatorka i pesnikinja Mija Krivošija iz Nove Pazove.